Magic Info, aktuelnosti iz regije Birač. Vlasenica, Milićić, Bratunac, Srebrenica, Zvornik. Are you ready? Yeah! Magic Info. Savjet učenika Srednjoškolskog centra Milutin Milanković u Milićima renovirao je kabinet savjeta učenika zahvaljujući projektu Fondacije Mozaik putem Zajednice za aktivizam i preduzetništvo mladih Lonac Pro, koji finansijski podržava vlada Švajcarske i ambasada Kraljevine Švedske u Bosni i Hercegovini te drugi finansijski partneri. Ideja je sprovedena u djelo na inicijativu troje učenika, Nevene Vidović, Marka Durića i Mihajla Lalovića. Oni su uz podršku profesorice Radojke Savkić, koja je i koordinator savjeta učenika, od prošle godine krenuli u realizaciju ovog projekta koji je završen 8. aprila, kaže Nevena Vidović, učenica 3. razreda i predsjednica savjeta učenika. U prethodnom periodu smo realizovali projekat preuređenja kabineta savjeta učenika koji nije bio u povoljnom stanju za rad samog savjeta učenika. Ovaj projekat je podržan od strane Fondacije Mozaik putem Zajednice za aktivizam i poduzetništvo mladih Lonac.pro, a uz financijsku podršku vlade Švajcarske i ambasade Kraljevine Švedske u Bosni i Hercegovini te drugih financijskih partnera. U projektu smo učestvovali Mihajl Lalović, učenik 4. razreda, Marko Durić, učenik 3. razreda i ja. Trebalo nam je sigurno 2 mjeseca ukupno za cijelu realizaciju od pisanja samog projekta, zapravo od ideje do pisanja projekta, preko odobravanja, glasanja. Prošli smo, čini mi se, 50-ak, ne znam tačno koliko je projekata odobreno u Bosni i Hercegovini, ali dobili smo sumu od 1436 konvertibilnih maraka i taj novac smo iskoristili da preuredimo kabinet savjeta učenika u našoj školi. Marko Durić, učenik 3. razreda, objašnjava koje su aktivnosti provedene. Ono što smo mi uradili je da smo malo, da kažem, okrečili zidove kako bismo dali neku svježinu toj prostoriji, nabavili smo novi sto kako bi lakšao sastanje članova savjeta učenika. Također smo im nabavili i pametni televizor kako bi im olakšali možda neke vrste izlaganja, prezentacija. I pored toga još smo neki dodatni, da kažem, namještaj škole koji prije nije bio tu, iz drugih učionica smo premjestili taj kabinet. Bio je mukotrpan proces, ne možemo reći da nije, pogotovo kada nas troje tu samo radi, ali opet možda da nas je bilo više, možda bi bilo i teže, jer opet teže je izorganizovati veći broj ljudi, ali mislim da smo svi kroz taj proces naučili dosta novih stvari, pogotovo što se tiče timskog rada. Moramo istaći da izuzetno zahvalnost dugujemo profesorce Radojke Savkić, koja je inače koordinator savjeta učenika, koja nam je bila ogromna podrška tokom pisanja i realizacije ovog projekta. Također želimo se zahvaliti svima ostalim profesorima koji su imali razumijevanja za naša silna izostajanja sa časova, jer drugačije nikako ne bismo mogli da završimo ovo. Mihajlo Lalović ističe da im je teži dio bio prebacivanje ideje na papir, to jest pisanje projekta, posebno u dijelu koji se tiče financija. Potrošili smo možda 2 sedmice pisanja, najgore su nam bili onaj budžet i tako, jer tu nismo baš dobri. Pro pisanju projekta nam je pomogla isto profesorca rada, imali smo isto malo iskustva zato što smo već iz srpskog jezika smo prije radili kako se piše projekata i van nastavne neke aktivnosti, kroz omladinski smo imali kako se piše projekat, pa nam je to bilo neka lakša okolnost. Koordinator savjeta učenika, profesorica Radojka Savkić, kaže da je ovo prvi ozbiljniji projekat savjeta učenika nakon pandemije virusa korona. Ovo je naš, da kažemo, prvenac za ovu generaciju, za ovu školsku godinu, povratak, jel tako, posle korone u neke normalnije tokove. Presrećeni smo, prezadovoljni smo. Znači, ovaj projekat je podržan od strane Fondacije Mozaik putem Zajednice za aktivizam i preduzetništvo mladih Lonac.pro uz finansijsku podršku vlade Švajcarske i ambasade Kraljevine Švedske u Bosni i Hercegovini te drugih finansijskih partnera, znači prije svega i naše škole koja je jednim dijelom učestvovala u ovom projektu. Znači zahvaljujemo se i Fondaciji Mozaik, našoj školi koja nas je podržala prije svega u svemu ovome, profesorima koji su izlazili u susret svima nama dok smo se bavili ovim aktivnostima, i moram da pohvalim, znači, inicijativu ova naša tri učenika koji su u stvari pokrenuli ovu bujicu projekata kojima smo se bavili tokom ove školske godine.
pored ovog projekta koji smo mi odradili, u toku je realizacija projekta za Upshift, koji su prije nekoliko nedelja prošle naše 4 djevojke. Pored toga pokrenuli smo različite humanitarne akcije u prethodnom periodu, potpisali memorandum o saradnji sa šumarstvom, a uskoro je u planu i saradnja u stvari sa Crvenim krstom, ali opet bit ćete obavješteni kad do toga dođe. Savjet učenika Srednjoškolskog centra Milutin Milanković u Milićima ima 14 članova koji vrijedno rade na poboljšanju uslova za rad u školi. Magic Info, aktuelnosti iz regije Birač.